radnicu, počevši od našeg uvaženog Bajera Fendi Vulića, nakon toga imamo Bosansko-Hercegovačkog džemata, Idrize Fendije Hrudinića, Nermin Fendije Luseljović, imam islamske zajednice iz kulturnog centra Novi Selo, i Mehdije Fendije Nabilović, imam islamskog kulturnog centra u New Jersey. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، uvaženi kolege i mami, draga djeco, poštovani braće i sestre, čast mi je i veliko zadovoljstvo da radost ovog mevluda, a i žalost za naš Halep i za našu Siriju možemo zajedno podijeliti noćas. Kazat ću vam dva kratka hadisa. Jedan je nijetul mu'mini hajrun min amelihi va šernul va nijetul kafir šernun min amelihi. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije vjernika bolje nego njegovo djelo, a nije kafira je gori nego ono što uradi. Za ovo drugo osvjedočili smo se da je bilo po Karadžićevu i po onima koji su prije 100 godina riješili da nas nema, danas bi ovdje ne bi bili. A za ovo prvo, vidite kako je dragi Allah primio iskrene žene vjernika koji su ovdje još prije 100 godina imali namjeru da sagrade bogomolju, da slave Boga onako kako ga razumiju. I to su radili, sagradili ovu kuću i nakon 100 godina Allah se smilovao ovoj kući da se u njoj spominje ime najboljeg poslanika milosti ljudskom rodu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tim prije je čast da otvore ovu Allahovu kuću pripala onima koji su prije 100 godina bili namijenjeni da ih nema, da se pokrste, da prime kršćanstvo. Evo, Allah im daje počast, njima i njihovim unucima i pravunucima, da ovu bogomolju stave u uslugu dragom Bogu i da se u njoj spominje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da se uče salavati, mevludi, lahi i kaside. Daj, dragi Bože, da ovo mjesto ostane Allahova bogomolja do sudnjeg dana i da se rađaju čestiti i dobri ljudi. Drugi hadis koji želim da kažem jeste ono što nas je skupilo noćas, a to je ljubav prema Muhammedu. Jer kad malo pogledam strukturu ove naše zajednice, u njoj nema puno namaza, peš vakar namaza, nema puno onih osnovnih propisa vjere, ali ima nešto zašto su naši časni Bošnjaci bili spremni dati i svoje živote, a to je ljubav prema svome dinu, ljubav prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Čak su nam i vjeru potom je nazivali muhamedansko prije stotinja godina. Zato što su Bošnjaci voljeli Muhameda alejhi selam. Ovaj hadis
Čuo sam prije 10 godina od jednog našeg starijeg hođe, koji kad je rekao ovaj hadis, jedan naš džematlija je ustao i rekao, kaži mi u kojoj knjizi taj hadis stoji, dajem ti $100. Malo sam ja bio zbunjen, zato što hadis stoji ovako. Kaže, došao nekakav beduin, čoban, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, primio islam, pa ga pita, kaže, Boži poslaniče, kad će sudnji dan, meta sa? Kaže, Boži poslanik, zašto pitaš? Ma, detala, šta si pripremio? Nemoj mi pitat kad će sudnji dan, nego gledaj, jer sam se pripremio za sudnji dan. A čovjek onako, sa sela, kaže, zaista, nemam dovoljno namaza, nemam dovoljno posta, sadake, ali kaže, imam nešto na što se ponosim, a to je ljubav prema Allahu i ljubav prema njegovom poslaniku. A poslanik mu kaže, ente ma men ahbet, ti ćeš zaista biti sa onim koga voliš. Ovaj hadis nisam ni znao, zabilježio je i Buharija i Muslim. I hadis je mutefekun alej. Vrlo interesantno. Mi smo naučili da je osnova vjere u namazu, postu, i tako i jeste. Međutim, ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem garantuje ovom čovjeku koji ne zna puno o vjeri, da ako bude volio poslanika iskreno, bit će zajedno sa njim i da će svako biti sa onim koga voli. Onaj ko voli alkohol, pivače i tako dalje, bit će sa njima. Onaj ko voli poslanika, bit će sa njima. S time što ovaj što voli poslanika, treba da nauči o poslaniku i da ga slijedi, kao što je Hafiz Efendija lijepo citirao kuranski ajet, kod in kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ako vi tvrdite da volite Allah, da volite vašu vjeru, fattabi'uni, slijedite mene. Reci Muhammed, ako oni tvrde da vole Allah, da vole gospodara svjetova, neka slijede sunnet, neka slijede tebe. I Allah će ih zavoljeti. Ali poslanik je poznavao karakter ljudi, njihovu intelektualnu moć. I u tom momentu taj beduin koji je naišao, njegova intelektualna razina je bila na tom nivou. Poslanik mu je rekao, bit će se onim koga voliš. A to se potvrdilo i u Bosni, jer smo vidjeli kad je bila agresija na Bosni, da puno ljudi koji su klanjali namaze nisu stali tamo gdje treba. A stali su neki koji su možda imali malo namaza, ali su voljeli Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, pali su kao šehidi. Zato neka ovo bude pouka za sve nas, da se vratimo našoj vjeri, da se vratimo našem poslaniku, da ga volimo. A ne možeš nekoga voliti ako ga ne slijediš, a ne možeš ga ni slijediti ako ne znaš o njemu. Zato neka ova noć bude ona u kojoj ćemo okrenuti sebe i svoje duše prema poslaniku, odnosno slijedeći poslanika prema gospodaru svjetova i uskladiti naše živote u duhu onoga što je on objavio. A poslanik kaže, i on će završiti, Ela imi u titul kitada le mikluhu ma'ahu, data mi je knjiga, Kur'an, i još nešto slično njemu, a to je hadis. Znači, i hadis je objava od Allaha Dželešanu. Zato nije moguće slijediti Kur'an, nije moguće uskladiti živote sa principima Kur'ana bez shvatanja ovog velikana ljudskog roda koga je Allah poslao kao rahmetan lil alamin, kao milost. Time je i naša obaveza i imperativ još veći da u ovoj zemlji, kao ljudi porijeklom iz Evrope,
ljudi pred kojima će se biti manje predrasuda. Što bolje naučimo vjeru, da što više primijenimo kako bi branili ne samo nas, nego i sve muslimane. Jer ovdje u Njujorku i ovoj zemlji se kroji i prekraja sudbina mnogih naroda i mnogih država i državica. Molim Allah Dželešanuhu za vaše dobro, za dobro vaše djece. Molim Allah Dželešanuhu da prenese naše selame i salate na dušu Muhammeda alejhi selama i da njihovim hurmetom blagoslovi ovaj skup, pošalje bereket i bereketom ovoga skupa da pokupi svu našu zlobu, sve naše razmirice, sve naše nesporazume i da vrati slobu, da vrati ljubav, da vrati povjerenje. Sjetimo se onog hadisa koji kaže sallallahu alejhi ve sellem, nećete ući u džennet, na kraju kaže, dok se ne budete voljeli. Jer nema mjesta u džennetu za zlobu, braću draga. I zato moramo vratiti se Resulullahu, vratiti se jednim drugima i Allah Dželešanu će nam ukazati ako Bog da svjetliju i bolju budućnost. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.